U ovotjednoj emisiji Školska liga gošća u našoj emisiji je Tamara Pradegan, nositeljica sedmog dana majstorskog pojasa u tekvandou, jedina Europljanka s najvišim zvanjem. Na svečanosti u New Jerseyu primljena je u kuću slavnih tekvandoa i zasluženo dobila najveće sportsko priznanje. U našoj emisiji možete pogledati i prilog o tekvando kampu u Selcu, kao i niz izjava sudionika tekvando kampa.